Pretresno veće Haškog tribunala osudilo je Mića Stanišića i Stojana Župljanina na po 22 godine zatvora za ratne zločine počinjene tokom 1992. godine na teritoriji koja je bila pod kontrolom bosanskih Srba. Stanišić i Župljanin osuđeni su za ubijanja, proterivanje, nehumane postupke, otimanje imovine i uništavanje verskih objekata na 20 opština u Bosni i Hercegovini. Iz Haga izveštava Elvir Bucalo. Pretresno vijeće ovim izriče Mići Stanišiću jedinstvenu kaznu od 22 godine zatvora. Pretresno vijeće ovim izriče Stojanu Župljaninu jedinstvenu kaznu od 22 godine zatvora. Stanišić, prvi ratni ministar policije bosanskih Srba, i Župljanin, prvi ratni načelnik Centra službi bezbjednosti Banja Luka, su, utvrdilo je pretresno vijeće Haškog suda, bili saučesnici u udruženom zločinačkom poduhvatu koji za cilj imao trajno uklanjanje Bošnjaka i bosanskih Hrvata sa teritorije koja je bila zamišljena kao srpska država. Time su svrstani na listu gdje su za iste zločine optuženi Karadžić, Mladić, Krajišnik, Plavšićka i drugi. Njih dvojica su optuženi i po ličnoj i po komandnoj odgovornosti za provođenje plana, i to na cijeloj teritoriji koja je bila pod kontrolom bosanskih Srba, od Ključa, Prijedora, preko Banja Luke, Pala i Bileće. Odbrana danas osuđenih je najavila ulaganje žalbe na izrečene presude, a rok za njihovo podnošenje je 30 dana. Za Glas Amerike iz Haga, Elvir Bucalo.